Ona je počela. Poštovani mediji, tema današnje konferencije je saopštenje gradskog odbora Novog Pazara, SDA Sandžaka, povodom šovinističkih izjava navijača Crvene zvezde na utakmici FK Novi Pazar Crvena zvezda. Ogranak SDA Sandžaka Novi Pazar najoštrije osuđuje vandalske fašističke istupe navijača Crvene zvezde, koji su u zaštitu žandarmerije i drugih specijalnih jedinica policije na fudbalskoj utakmici FK Novi Pazar Crvena zvezda, veličali zločin nad Bošnjacima i upućivali genocidne prijetnje bošnjačkom narodu. Šovinističke poruke takozvanih navijača Crvene zvezde su bile vrlo dobro osmišljene i sa ikonografijom četničkog komandanta Draže Mihajlovića su samo nastavak već viđenih scena od prošle utakmice ova dva kluba. Posebno nas zabrinjava da većina srpskih medija šuti o ovim skandaloznim dešavanjima od strane ovih vandala i time samo potvrđuju činjenicu da su u službi ovakvih i sličnih pojava koje su uperene direktno protiv Bošnjaka. Prisustvo velikog broja policije pod teškom ratnom opremom je dodatno dalo motiva ovim vandalima da veličaju lik i dijela Ratka Mladića, Radovana Karadžića i drugih zločinaca, dok su specijalno pripremljene kamere policije bile instalirane da snimaju samo navijače Novog Pazara kako bi u potpunosti zamaskirali fašističke poruke štićenika policije. Izlivi nacionalne, vjerske i rasne mržnje srpskih ekstremista prema Bošnjacima se dešavaju pred očima vladajućih struktura države, koja nijemo posmatra ova dešavanja i time prešutno daje podršku, dok se na drugoj strani potpuno neosnovano želi preko 5000 gledalaca iz Novog Pazara predstaviti u negativnom svjetlu. Fudbal i sport uopšte samo gube svoj smisao kada fašističke pojave dobijaju na značaju, te se postavlja pitanje da li FK Novi Pazar u ovakvom ambijentu može nastupati. Pozivamo nadležne organe da učine sve što u njihovoj moći, da ovakve i slične ispade sasijeku u korijenu i time pošalju jasnu poruku i nedvosmislenu Bošnjacima da se u ovoj državi osjećaju sigurno i zaštićeno od pojava koje ne doprinose poboljšanju položaja Bošnjaka u ovoj zemlji. Hvala.